Na prilazima tvrđevi popravljanje kolovoz i stepenište koje vodi u tunel za pešake zamenjeni su oštećeni elementi na mostićima i učvršćene ograde. Ekipe stana privode kraju zamenu ukupno 120 dotrajalih sijalica javnog osvetljenja na tvrđevi, podgrađu i mostu Duga. Postavljena je i dodatna dekorativna rasveta na bedemima tvrđeve. Kako je najavljeno, radnici službe održavanja javnog osvetljenja dežuraće 24 sata za vreme održavanja egzita na više lokacija u gradu. Čistoće će, kao i svih prethodnih godina, održavati higijenu oko kampa na svim prilaznim pravcima tvrđavi u gradiću kao i na samoj tvrđavi. Pojačanim intenzitetom radit će se i u centru grada. Parking servis organizovaće parkiranje u ulicama Prote Mihalđića, Lisinskog, Vladimira Nazora, na trgu Vladike Nikolaja, platou kod restorana Tragi, parking prostoru duž Keja Skojevaca. Na ovim lokacijama parkiranje se neće naplaćivati. Dnevna karta važi na parkiralištima koja su vidno obeležena dopunskim tablama, a to su mesta na Beogradskom Keju, ulici Miloša Bajića, kod Spensa u Sutjeskoj ulici, na platou u Radničkoj ulici i platou između stadiona fudbalskog kluba Vojvodina i Spensa. Za vreme trajanja festivala radići dežurna PAUK služba u saradnji sa saobraćajnom i komunalnom policijom. Saobraćaj će, osim za vozila gradskog saobraćajnog preduzeća, od 10. do 13. jula od 17. do 6. sati privremeno biti obustavljen u Beogradskoj ulici Štrosmajerovoj, Prote Mihalđića, Lisinskog, Vladimira Nazora i Preradovićevoj do Šenojine ulice. U delu Preradovićeve od Beogradske kapije do ulice Pavla Jurišića Šturma brzina kretanja već je ograničena na 30 km na sat i to pravilo važiće do 17. jula. Privremena taksi stajališta biće na bulevaru Cara Lazara, na delu parking prostora kod Spensovog ulaza broj 3 kod exit kampa i na trgu Vladike Nikolaja. Služba hitne pomoći spremna je da interveniše usled eventualnih povreda na predstojećem exit festivalu, a jedna ekipa biće stalno na punktu u exit kampu.